Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Jelena Žarić-Kovačević posetu u krajnjem jugu Srbije otpočela je iz Preševa. Ona se najpre sastala sa predsjednicom opštine Arditom Sinani i njenim saradnicima. Zajedno sa ministarkom jug zemlje posetili su i državni sekretar u Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Dragan Stevanović, direktor službe koordinacionog tela za opštine Bujanovac, Preševo i Medveđa Nenad Mitrović i načelnik Pčinskog upravnog okruga Srećko Pejković. Na sastanku u opštini Preševo bilo je reči o poboljšanju rada lokalne samouprave, otvaranju novih radnih mesta, digitalizaciji opštinske uprave i drugim temama koje su važne za svakodnevni život građana, ali i o političkim temama. Pričalo se i o važnim infrastrukturnim projektima poput izgradnje industrijske zone i završetka rekonstrukcije osnovne škole Ibrahim Keljmendi. Mi smo već imali jedan sastanak u Ministarstvu privrede za sljedeću godinu da obezbedimo sredstva za završetak i druge faze, pa onda za sljedeće godine i za ceo projekat industrijske zone. To nam je prioritet za otvaranje nova radna mesta i za privlačenje stranih i naših investitora. Mi smo danas imali jedan konstruktivan sastanak sa opštinskim rukovodstvom opštine Preševo. Razgovarali smo, kao što je predsednica i rekla, o političkim temama i o nekim temama koje život znače građanima opštine Preševo. Meni je izuzetno zadovoljstvo da je mnogo manje bilo političkih tema, a da smo mnogo više pričali o životu građana i o problemima građana koji žive na teritoriji opštine Preševo. Ministarka je podsjetila da je raspisan javni poziv za jedinice lokalne samouprave koji traje do 21. novembra i da je iznos sredstava koji se dodeljuje nešto preko 55 miliona dinara u ukupnom iznosu, te da sve opštine mogu da apliciraju sa svojim projektima. Posle raspisivanja tog poziva, gde god sam bila, u kojoj god opštini i posjeti, ja sam o tom pozivu govorila i pozivam i predsjednicu opštine da konkuriše za ta sredstva, pozivam ih da konkurišu i za sredstva za narednu godinu, za javni poziv koji ćemo raspisati negde februara ili marta meseca sledeće godine i koji će imati negde oko 400 i nešto miliona koji će biti opredeljeni za projekte, naravno, širom Srbije. Ministarka je potom posjetila vrtić 8. mart, gde je srdačno dočekao veliki broj mališana kao i rukovodstvo predškolske ustanove. Dečica su joj uručila cveće i pano sa njihovim crtežima, a direktor ove vaspitne ustanove nekoliko dečjih radova. Na kratkom sastanku bilo je reči o funkcionisanju vrtića, tekućim problemima i budućim projektima. Nakon vrtića ministarka je obišla i Crveni krst u Preševu i Narodnu kuhinju, a potom krenula sa saradnicima put Bujanovca. Državno rukovodstvo sastalo se sa lokalnim rukovodstvom opštine Bujanovac na čelu sa predsjednikom opštine Arberom Pajazitijem. Na dnevnom redu bilo je jačanje saradnje i integracije, unapređenje kapaciteta lokalne samouprave i modernizacija opštine. Isto od strane ministarke smo dobili obećanje da ministarka izrazila podršku vlade za opštine Bujanovac. Isto će da podrži projekte o modernizaciji opštine i bolje pružanje usluga u opštini Bujanovac. Posebno mi je drago da čujem od predsednika opštine da je lokalna samouprava spremna, odnosno da su izrazili spremnost da sarađuju sa vladom Republike Srbije kada je u pitanju, znači, rešavanje ovakvih problema. Ono što je naravno u nadležnosti Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave jeste da pre svega bude na usluzi i opštini i opštinskom rukovodstvu kako bismo svi zajedno bili na usluzi građanima Srbije. Razgovarali smo o nekim projektima ranijim koje su radili sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave, ali ono što me raduje jeste činjenica da oni već imaju pripremljene neke projekte sa kojima bi mogli da konkurišu na javni poziv koji smo raspisali 5. novembra. Ministarka istakla da je u obe opštine bilo reči o otvaranju jedinstvenog upravnog mesta, što bi olakšalo svakodnevne procedure i zahteve građana. Na kraju svoje posete ministarka je sa saradnicima obišla sportski centar Mladost u Bujanovcu.